Iz budžeta grada za projekte udruženja građana u sklopu lokalnog plana akcije za decu Pirota ove godine 2,5 miliona dinara. Konkurs je otvoren do kraja februara. Finansiraće se i sufinansirati projekti u oblastima koje su definisane u ovom strateškom dokumentu. To su smanjenje siromaštva kod dece, kvalitetno obrazovanje za svu decu, bolje zdravlje za svu decu, zatim unapređenje položaja i prava dece sa smetnjama u razvoju i sa invaliditetom, zatim položaja dece bez roditeljskog staranja, i zaštita dece od zlostavljanja, zanemarivanja, iskorišćavanja i nasilja. Ono što je značajno da istaknemo jeste da je ovo 16. godina kako se preko projekata realizuju zacrtani ciljevi iz lokalnog plana akcija za decu, što garantuje uspešnu implementaciju svih ovih godina. A sve je dakle sa ciljem poboljšanja kvaliteta i unapređenja položaja dece u svim oblastima njihovog života na teritoriji grada Pirota. U 2021. godini podržano je dakle 18 projekata i svi su uspešno realizovani, s tim što su se brojne aktivnosti odvijale u izmenjenim i prilagođenim uslovima shodno ovoj aktualnoj epidemiološkoj situaciji. Do sada je podržano oko 300 projekata, za šta je izdvojeno oko 30 miliona dinara. Aktivnosti u sklopu lokalnog plana akcije za decu kontinuirano se sprovode od 2006. godine, kada je otvorena posebna budžetska linija za ove namene, a posle izrade i usvajanja dokumenta godinu dana ranije. Po tome jesmo jedinstveni u Srbiji što zaista sve vreme kontinuirano sprovodimo, da kažem, aktivnosti, mnogobrojne aktivnosti iz dokumenta, a i više puta to naznačavam, zaista je dokument inicirao i podstakao uvođenje nekih novih mera na teritoriji našeg grada. Pirot je među prvim gradovima u Srbiji izradio i usvojio lokalni plan akcije za decu. Dokument je revidiran nekoliko puta, nedavno za period do 2025. godine.